الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, slavljenom i uzvišenom, neka je salavat salam na Allahu poslanika i vjerovjesnika Muhameda, njegovu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji ih u dobročinstvu slijede sve do sudnjega dana. Amin. Draga braćo, poštovane sestre i posjetioci i oni koji su možda i zalutali, cilj mi je da kažem nešto o osnovama akide, o osnovama vjerovanja. Dakle, akida muslimana, pojam akida, riječ akida dolazi od riječi uqde, što znači čvor ili veza jezički. Uqde je čvor ili ti veza, a terminološki ili ti šerijatski ili ti tehnički znači ono u što osoba vjeruje, ono u što čovjek vjeruje, ono u što je uvjeren, ubijeđen. Pa zato kažemo njegova akida. Je li ispravna ili nije ispravna akida određenog čovjeka? Vjera u Allaha te bareke ve ta'ala, vjera islam je ispravna, a pitanje je da li je nečija akida ispravna. Ono u što on vjeruje, da li je to ispravno. Drugi termin, sličan terminu akida, što znači vjerovanje, je i termin iman, poznat svima nama, termin iman, odnosno vjerovanje. I također termin tauhid, tauhid, odnosno jednoća, ili preciznije vjerovanje u Allahovu jednoću. A kada učenjaci kažu, kada samo kažu akida, ciljaju prevashodno na akidu ehlu sunneta wal džemaata. Kad se kaže akida, misli se na ispravnu akidu, a ta ispravna akida nije samo akida islama, tek tako pa da se ne zna na šta se tačno misli, već akida ehlu sunneta wal džemaata. Jer ako samo kažemo akida muslimana, onda bi se u to možda uvuklo, neko bi mislio da je to akida možda nekih zabludjelih skupina. Jer mnoge se zabludjele skupine pripisuju tauhidu i imanu i akidi i razumijete, i onda neko će shvatiti da se misli na akidu murdžija ili ti havaridža, zejdija ili nešto slično. Uglavnom, ehlu sunna wal džemaat su oni koji slijede osnovno shvatanje islama od strane ashaba, koji slijede islam kakav su slijedili, pratili, propovedali, kakvog islama su se pridržavali ashabi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poznato je znači da je, kada je rekao u poznatom hadisu, da su se prijašnji ummeti, to jest da su se Jevreji prije nas podijelili u 71 skupinu, sve od njih u vatri osim jedne, i kršćani se podijelili u 72 skupine, sve od njih u vatri osim jedne, pa je predskazao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekavši da će se i njegov ummet, odnosno mi nakon njega, da ćemo se podijeliti u 73 skupine, sve u vatri osim jedne, a kada smo upitali koja je to Allahov poslaniče, koja je to koja je spašena, koja je to koja je firqatu nađi'a, koja je to spašena skupina, on je rekao ona koja je na onome na čemu sam ja danas i moji ashabi. Ovo danas ne treba da nas buni, to je od rečitosti u arapskom jeziku. To ne znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegovi ashabi tog dana bio na nečemu, a posle 5 dana na nečemu drugom. Ne. Dakle, time se ne misli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mijenjao akidu, već je nešto objašnjeno u kasnijim danima objave što nije bilo poznato ranije i slično. Pa kad je din skoro bio upotpunjen, vjera usavršena, blagodat Allahova prema nama upotpunjena, otprilike u tako kasnom periodu poslanstva, a prije svoje smrti svakako, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je spašena skupina firqatu nađi'a, da su to oni koji budu na onome na čemu sam ja i moji ashabi. I zato ehlu sunne su oni koji slijede razumijevanje islamu od strane ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ehlu sunne. A džemat je naravno zajednica, a ne odcijepljene grupe, zajednica oni koji se pridržavaju toga na čemu su bili ashabi. Pa je čovjek u džematu i član džemata makar u određenom vaktu i određenom mjestu bio sam. Nije napustio džemat onaj ko se odvoji od skupine. Uvijek. Doslovno da je napustio džemat. Nekada je on, onaj koji se odvoji od skupine koja je zabludjela, koja je skrenula, kad se on radi istine odvoji od te skupine koja je zabludjela, on je džemat, a ne oni. Znači džemat je džemat onoga koji je na istoj ideji sa ashabima, tabi'inima i tabi'inima radijallahu anhum ajma'in. Onaj koji je na vjerovanju prve 3 generacije. Pa kad se tvoj džemat iskrivi,
svoje vjerovanje i svoje postulate i temelje i menhedž i ti se odvojiš od tog džemata. Oni su samo džemat brojem ljudi, njih je 8 pa su kao džemat, a ti si jedan, ti nisi, ne, ti si džemat. Ti si džemat, ti si u džematu ashaba i onih koji ih slijede. A ovih je 8 koji su zalutali. To je razumijevanje selefa, nisu to moje riječi. Znači džemat je onaj koji je na istini, makar bio sam, on je džemat. A ashabima je akida prenešena direktno od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. On im je prenio akidu. On im je objasnio kuranske ajete koji govore o akidi, o vjerovanju. On je izgovorio hadise, on ih je upućivao na razumijevanje ajeta, on je otklanjao njihove nedoumice, on je odgovarao na njihova pitanja i njima je to bilo dovoljno. Nije bilo potrebno da on, niti njegovi ashabi razviju neke discipline, neke nauke, neke podvrste i neke kategorizaciju tevhida, akide i sličnog. Već je objasnio šta je vjerovanje i nije bilo potrebe da se nešto sad definiše tevhidul rububije, uluhije, esma i vasifat ili nešto slično. A potreba za takvim klasifikacijom ili obrazovanjem nauke o tevhidu desila se znatno kasnije kada se ljudi počeli da lutaju i kada se moralo razdvojiti šta je to akida ehlus sunneta, šta je akida zabludjelih skupina. Šta je to tevhid, a šta je širk. Pa se onda jave neke greške u tevhidu, pa je onda moralo da se razdvoji. U početku je bio tevhid ithbata, odnosno potvrde, kod prvih učenjaka 500-600 godina nakon hidžre. To je bio ono što kasnije postaje tevhid rububije. Zvao se tevhidul ithbat, tevhid potvrde. Šta je potvrda? Da vjeruješ da je Allah gospodar u tom smislu. Ali se odvojio tevhid iradeti wal qasd, želje i namjere. Tevhid, želje i namjere, odnosno Allahova jednoća u našoj želji i namjeri da se svojim djelima samo njemu približimo. To je ono što danas znamo kao tevhid el-uluhije ili ibade, ili ubudije. Znači naš ibadet samo Allahu te bareke wa ta'ala. A kasnije, to je bilo dovoljno, znači u vrijeme Ibn Qajima, u to vrijeme, Allah mu se smilovao, međutim kasnije su neki ljudi zabludili po pitanju Allahovih svojstava i imena. A gdje je taj tevhid kada ih ima 2? To je ovaj prvi. Znači vjerovanje u Allaha, u njegovo gospodarstvo, u njegovu vlast, moć, da je on jedini koji daje, koji uzima, koji opskrbljuje, koji osiromašuje. To je vjerovanje rububije, a uluhije su naša djela prema njemu, el ibade. I onda kad su skupine počele da lutaju po pitanju Allahovih imena, njegovih svojstava, onda se razgranala, odnosno došlo do potrebe za pojavom i spomenom i odvajanjem treće, koja u stvari razgranala se iz ove prve. Želilo se reći, o čovječe, ili o skupine vas, iako ispravno vjerujete da samo Allah daje i uzima, da samo Allah liječi i dozvoljava bolest i smrt, a daje život i slično, da jedini upravlja svim, ipak vam rububijet nije vam upotpun, pa se izdvojilo iz njega ono u čemu griješite, nazvali smo ga tevhidul esma i vasifat. Tevhid ili Allahova jednoća u njegovim lijepim imenima i savršenim svojstvima. Dakle, za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bilo ni sektaških uvjerenja, ni šubhi, ni zabuna, ni potvora, ni laži na vjeru i nije bilo potrebe da se mnogo detaljiše. Međutim, sa pravom i sa potrebom i u interesu islama i muslimana je bilo. I nećemo reći da samo zato što u vrijeme ashaba nije bilo tevhidul rububije, tevhidul uluhije i tako dalje, da sad kažemo, pošto to nije od suneta, a nije od suneta ti nazivi, da sad tek tako kažemo to je novotarija i grijeh je to koristiti i time se služiti i tako to citirati i tako objašnjavati, ne. Ali moramo priznati da za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bilo tevhidul rububije, tevhidul uluhije i slično. Ali znači da napomenem i to da se potreba za tom kategorizacijom desilo u stvari upravo kada su ashabi i njihovi sljedbenici, oni nakon njih, tabiini i tako dalje, osvojili čitavu Sjevernu Afriku, prodali čak sve do sliva Loare, znači zauzeli preko Mediterana, preko Gibraltara ušli u, što danas znamo kao Španiju, Portugal i čak Južnu Francusku. A s druge strane na istoku došli do Kineskog zida, tako reći, Horasan osvojili današnji Afganistan i sve to. I onda došli u susret sa različitim kulturama i drugim jezicima i uvjerenjima i akidama, pa su počeli propagirati vjeru i narodima na kakve nije nailazio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iako je čuo za vatopoklonike, Međusije nije im činio da'avu, a sahabi su došli u susret sa vatopoklonicima, sa Međusijama današnjeg i tadašnjeg Iraka, današnjeg Irana, tadašnje Perzije, današnjeg Pakistana i tako dalje i još nekim drugim, znači Hindusa,
susreli su se sa akidom Hindusa i mnogih drugih koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada vidio Hinduse. To su bili ljudi koji su imali neka svoja viđenja Boga, neke svoje koncepte, neke svoje teorije i onda se moralo pronaći načina kako im se obratiti, kako im odgovoriti na šubhe, kako im pobiti njihova vjerovanja, kako im predstaviti i dobližiti tevhid i tako dalje. Jer su oni koji su njima nosili tevhid, ashabi i njihovi potomci, ulazili u rasprave sa njima bez sumnje i vjerovanje muslimana dolazilo je na izazov, na ispit. I onda se došlo do toga da se tražio način da im se odgovori. I sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem za vrijeme svoje misije bio izazivan od strane mušrika, izazivan zapitkivanjima, primjerima, negodovanjima, šubhama od strane mušrika, ali je Kur'an bio tu da ih pobije. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Furqan: وَلَا يَأْتُونَكَ بِمَثَلٍ إِلَّا جِئْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَحْسَنَ تَفْسِيرًا. Oni ti neće doći ni sa jednim primjerom, oni mušrici, tebi, o Muhammede, neće doći ni sa kakvim primjerom ili ti pitanjem i fitnom, ila dži'enake bil haqi wa ahsane tafsira, a da ti mi nećemo doći sa istinom i sa najboljim objašnjenjem. Odnosno šta god ti od pitanja i začkoljica donesu, mi ćemo te potpomoći objašnjenjem i dokazom protiv njih. Međutim, kako se islam širio, postalo je nedovoljno kafirima citirati Kur'an. Kur'an i sunnet. To je muslimanima dokaz, dovoljan dokaz. Nama ne treba filozofija, ne treba nam logika, nama koji vjerujemo u Kur'an i sunnet. Međutim, dolaskom u susret sa drugim vjerama, drugim ideologijama, drugim razmišljanjima i konceptima, kafirima uz ajet i hadis, bilo je potrebno navesti i logički dokaz, oboriti njihove argumente i tako dalje. A to je zahtijevalo zaista objašnjenja koja idu izvan okvira tumačenja i citiranja ili tumačenja samih ajeta i hadisa i tako dalje, pa se tako i razvila nauka o islamskom vjerovanju. A kad spomenuh tevhid, nauku o tevhidu, o jednoći Allaha tebareke ve ta'ala, mnogi su zloupotrebili ovu riječ, ovo ime i pod tevhid podvalili mnoge stvari koje su jasni širk. Znači, mnoge stvari koje su nevjerstvo ili mnogoboštvo poturili su zaodjenuto u riječ tevhid. A tevhid je monoteizam, jednoća, jednoboštvo. Pa su pod plaštom jednoboštva servirali mnogoboštvo i nevjerstvo. Kako? Tako što su, između ostalog, zagovarali wahdetul vujud, ili ti jednoću postojanja. Jednoću postojanja. Što znači jednoća postojanja? Da sve što postoji je jedno te isto. Da sve što oko nas i u nama je, što vidimo i ne vidimo, da je sve to jednoća. Da je to Bog, da je to Allah. Zamislite ovu bolest. Jer su znali da su muslimani motivisani da vjeruju u tevhid, da budu muvehidi, da budu jednobožci. Jer Kur'an odbacuje širk, mnogoboštvo, mušrike, politeiste, i muslimanima savjetuje da budu monoteisti, jednobožci, muvehidi, onda su došli umovi zaprljani najpre grčkom filozofijom i logikom i sličnim stvarima i tim učenjima i onda došli i pokušali i nažalost kod mnogih uspjeli da kao tevhid, kao to što se traži, ta jednoća Boga, da podmetnu veliko nevjerstvo. Jer jednoća Boga se traži, ali jednoća Boga je šta? Da je Bog jedini zakonodavac, da je jedini stvoritelj, da je jedini vladar, da je jedini koji opskrbljuje, koji daje i uzima, jedini on. Znači jedini on u svojim dijelima. To je bio erububije. A onda je on jedini u našim dijelima. Kako jedini on u našim dijelima? Tako što samo njemu, pošto je on jedini stvoritelj, održavalac i slično, tako je on jedini koji u našim dijelima je jedan, to jest samo njemu se klanjamo, samo radi njega postimo, samo u njegovu vjeru pozivamo, samo njega se istinski bojimo, samo na njega se istinski oslanjamo i volimo ga i bojimo ga se i nadamo se samo od njega i tako dalje. Od svih dobrih dijela i dijela pokornosti i bogosluženja samo njemu upućujemo. I to je jednoća Allaha, da samo Allahu ibadet činimo, da nikoga njemu ravnim ne činimo, da mu ni u čemu partnera, druga, ortaka ne pripišemo. Ali su došli, kažem, zabludnici i rekli taj tevhid, ta jednoća koja se traži, to je u stvari vjerovanje da je Allah ne samo jedan, već da je sve Allah, da je sve jednoća. Svuda ovdje oko nas je Allah. Znači to je jedna zabluda ogromna koja je ekstremni sufizam, koji je nevjerstvo bez premca, kufr koji je gori od kufra kršćana i židova. Nevjerstvo koje je veće od nevjerstva Jevreja i kršćana, vjerovanje da je Allah svugdje
I ne samo svugdje, nego u svemu. Jer jedno je zabluda, dovoljno opasna sama po sebi, da je Allah svugdje. U smislu da je Allah sad ovdje u sobi sa mnom. I da je tu kod vas u vašim sobama ili autima, gdje god da ste. To je već samo po sebi zabluda. Ali je mnogo veća i opasnija, i još jasnija u grehu i nevjerstvu, izjava da je Allah svugdje i u svemu i svačemu. Pa je Allah i u zidovima ove kuće, ne samo ovdje u prostoru oko mene, pa je Allah i u pod zemljom, pa je Allah ispod kamena, pa je Allah u zmiji, pa je Allah u kipu, u psu, u svinji, magarcu, da Allah sačuva. Allah, Bog je svuda. Pa su rekli, znači da je Allah sve oko nas i sve je Allah. Kažu, ako je tevhid učiniti Allaha jednim, a jeste, tevhid je učiniti, odnosno vjerovati i po tome postupati da je Allah jedan. Oni kažu, ako je tevhid to da je Allah jedan, nema većeg tevhida, nego reći da je najveća jednoća je da je Allah jedan, odnosno sve oko nas, sve je Allah. Sve što vidimo, sve što osjećamo, sve je to Allah. Onda, ja kažem, ko malo razumije vjeru, bilo koju vjeru, a kamoli islamsku, razumije da onda nema odgovornosti, onda je onaj ko se klanja kipu, on nije kriv, kažu, jer se klanja u stvari Allahu koji je u tom kipu. Onaj ko se klanja psu, on se klanja time Allahu, jer Bog je u psu i svugdje i tako dalje. A to je već bolest, a utemeljenje, znači, ove filozofije, bar u islamskom umetu, jer ovo je postojalo u drugim narodima, taj panteizam takozvani, preuzeo je to i muslimanima ga upakovao kao prvi Ibn Arabi, Muhammed ibn Ali ibn Arabi. Ibn Arabi. Postoji Ibnul Arabi, Ebu Bekr Kadi, poznati Kadija također iz Endelusa, današnje Španije, ali bio poznati tumač Kur'ana i faqih, šerijatski pravnik malikijske pravne škole. Ali ovo je Ibn Arabi, koji je tvrdio za sebe da posjeduje unutrašnje svjetlo. Pa je napisao poznato djelo Futuhatul Mekije, mekanska otkrovenja. Znači, dok je bio u Mekki na hadžu, njemu se nešto razotkrilo i slično. Sebe je zvao Hatemul Eulija. Hatemul Eulija, kao što je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, prozvan Hatemul Enbija, pečat svih vjerovjesnika, Hatemul Enbija. Ovaj je sebe nazivao Hatemul Eulija, pečat svih Eulija, pečat i vrh svih, kao što je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio pečat i vrh i vođa svih vjerovjesnika, Enbija, ovaj je pečat i vrh i predvodnik svih eulija, odnosno dobrih ljudi, pobožnjaka i tako dalje. Kao što rekao, napisao svoja djela Futuhatul Mekije i Fususul Hikem. Poznata dva djela Futuhatul Mekije, otkrovenja mekanska, i Fususul Hikem. Zbog ovakvih stvari, naravno ovo je samo jedna od zabluda, pre toga su došle zablude Hawaridža, Rafidija, Kaderija, već za vrijeme ashaba. Zabluda Kaderija, koji su poricali kader, poricali predodređenje. Zabluda Hawaridža, koji su počeli tekfiriti počinioce velikih grijeha i pored toga što nisu učinili kufar nikakav. Potom zabluda i pretjerivanje Rafidija, odnosno Šija, koji su protekvirili ogromnu većinu ashaba, i to je opet politička neka stvar, mada ima odraza na akidu, naravno, ali pogotovo zglajzali u tome što su slagali na poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je ostavio vasijet da ga naslijedi Ali, a ne da pre njega iko bude halifa, pre Alija, da su žene poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili griješnici ili nevjernice uglavnom, pogotovo Ajša i Hafsa, da su najveći ashabi u stvari najveći nevjernici, da Allah sačuva, i vjerovanje u to da postoji Kur'an koji je 3 puta veći nego li ovaj Kur'an koji danas mi imamo, vjerovanje u 12 nepogrešivih imama i mnoge druge zablude. Tek kad shvatimo šta oni vjeruju po pitanju tih imama, ne samo da su nepogrešivi, nego imaju znanje o svemu što će biti do sudnjega dana. To stoji u El Kafiju od Kulejnija, da je njihov 11. imam El Askeri rekao, pazite, šijski 11. imam, da je rekao, kad bih sad tu bili predamnom Musa i Hidr, ja bih im rekao da imam više znanja nego obojica njih, Musa i Hidr. Zašto? Kaže njihov 11. imam šijski El Askeri, kaže zato što je njima bilo dato znanja svega što je bilo i što je, a nama imamima je dato znanje i poznavanje svega što je bilo, što jeste i što će biti do sudnjega dana. Ja kažem, to znanje nije imao ni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa svakako ni Musa ni Hidr. Ali naravno podlačim još manje ovaj mangup koji sebi to pripisuje. Sumnjam da je bio musliman,
možda ni postojao, neka mitska ličnost, a ako je postojao i ovakve stvari zagovarao, to je proklet, nikoga je trebalo ubiti. Musliman pravedni bi ga ubio da je naišao na njega, a mogao to da uradi. Reći da ti imaš znanje o tome svemu što je bilo, što je sada, makar bilo u gajbu, da to sad znaš koliko je meleka u ovoj sobi ili prisutan džin u ovoj prostoriji. Ili da sad znaš šta radi taj tvoj brat, poznanik, neprijatelj, negdje tamo u svojoj kući 1000 milja odavde, a nisi na video pozivu sa njim i ne šalješ mu poruke. Sad znam šta radi taj i taj. Znači gajb od sadašnjosti. Znaš sve što je bilo prije, znaš sve što se sada dešava od nepoznatih stvari ljudima, umom nedokučivo, čulima nesaznajno i znaš sve do sudnjega dana što će se desiti. Taj ko kaže to, on je nevjernik. Ili je čovjek bio pravednik neki, oni ga uzeli, možda uistinu bio od potomstva Alijinog, radijallahu anhu, kažem za Aliju, a ne za ovoga, radijallahu anhu, a oni ga nakon toga možda i krivotvorili njegove izjave. Uglavnom, kažem, zbog ovakvih zabluda i grešaka i pojava sekti i inovacije u vjerovanju, desilo se potreba za naukom o tevhidu, da se ona klasifikuje, da se neke definicije iznesu i izvedu, da se nešto zapiše i kategorizuje i da se nešto podijeli, da bi se lakše vidjela zabluda nečija i tako da. A učenjaci ehlu sunneta su kroz vjekove koristili metodologiju tu da su upotrebljavali Kur'an i sunnet, naravno u svome argumentiranju, Kur'an i sunnet isključivo, za vjerovanje Kur'an i sunnet, a iz njih nakon toga izvlačiti propise i zaključke koje su bile potrebne za pobijanje šubhi kafira ili šubhi zabludjelih muslimana. Allah te barek ve taala kaže u suri Jusuf u 107. ajetu: وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. A većina njih ne vjeruje u Allaha osim kao mušrici. Ovo je dokaz protiv svih onih koji ne razumiju da čovjek može vjerovati, jezički vjerovati, on vjeruje. Nije čovjek koji ne vjeruje u Allaha, nije da ne vjeruje u sudnji dan, nije da ne vjeruje u Kur'an. Znači čovjek, pojedinac, on vjeruje u Allaha, u Kur'an, u poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u sve prijašnje poslanike, vjeruje u meleke, vjeruje u sudnji dan, vjeruje u kada kader, ali čini širk Allahu te bareke ve taala. Neko će reći, upitan je njegova vjera u Allaha kad je mogu Allahu učiniti druga. Da, ali kažem tehnički gledano, kad bi ga sad mogli razapet na one kablove, na onaj neki poligraf, još ako bi poligraf bio još tačniji nego što jeste, i pitali ga, vjeruješ li? Vidjeli bismo da čovjek određeni, neki su zaista licemjeri, ali većina njih bi rekli, vjerujemo i stvarno vjeruju. Ali kad učine Allahu širka, ne vjeruju. Ili kad poreknu jedan hadith koji je vjerodostojan, a kamoli čitavu Buhariju, ne vjeruju. On vjeruje u sudnji dan, ali ne vjeruje u sve što je potrebno vjerovati. Napusta islam. Ako opsuje jednog ashaba, pogotovo od poznatijih ashaba, jer od nekom manje poznatom ashabu možda neko može imati šubhu. Zašto kažem nekih poznatih ashaba? Bilo je ashaba koji su otpali od vjere. Zaista možemo izbrojati na prste. Jedne ruke, prilike. Ali ih je bilo. I onda može neko da ima šubhu da je i neki tamo ashab, čije ime nismo ni sigurni kako bješe, ko je bješe taj ashab, pa možda ga neko pomiješa sa nekim drugim ashabom pa ga protekfiri jer misli da je to onaj što je otpao. Što je postao kršćanin, jer bilo je 2-3 slučaja. I jedan koji je otpao bio je pisar, Abdullah ibn Sarh, ako se ne varam, otišao u riddet i tako dalje. Ima i toga. Ubejdullah ibn Džahš, brat od tetke poslanika sallallahu alejhi ve sellem po ocu, koji je bio ženjen Umu Habibom ili ti Ramlom bint Abi Sufjan, koji je sa njom učinio hidžru, jedan od prvih muslimana, Ubejdullah ibn Džahš. I to prije toga, prije objave Kur'ana poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, bio je muvahid, bio je hanif, bio je monoteist i u mrtvom mračnjaštvu, neznanju u Meki, kad je Kus ibn Sa'id bio monoteist bez objave, kad je bio Zaid ibn Amr ibn Nufail, kad je bio Uthman ibn Huvairis, kad je bio Waraka ibn Naufel, bio i Ubejdullah ibn Džahš sa njima. I onda dođe još objava poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegovom bratu od Dajđe, i on to prihvati i oženi ćerku Ebu Sufjana, Remlu, i ode sa njom u hidžru u Abesiniju, kao muhađir na Allahovom putu, ali tamo prihvati kršćanstvo i tako živi sve do svoje smrti. To je bio razlog zašto je ona se razvela od njega i onda je Allah te barek ve taala vjenčao za poslanika sallallahu alejhi ve sellem preko Nedžašija koji već prihvatio islam, pa je on bio njen veli, odnosno on je dao u brak poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poslao je sa svojim ljudima u Medinu. Hoću reći da mnogo ljudi vjeruju Allaha, ali su mušrici. Naravno, to vjerovanje nije ispravno i nisu vjernici.
Ali vjeruje da Allah postoji, vjeruje da Allah milosti, vjeruje da Allah snažan i silan, mudar, vjeruje da Allah ima neka svojstva kojima se opisao, vjeruje da Allah objavio Kur'an, vjeruje da Allah poslao poslanika. U srdžbi opsuje Allaha, napušta islam. Neko će reći on ne vjeruje, da vjeruje ne bi ga opsovao. Ne ulazimo. Čovjek se kune da vjeruje, ali u određenom momentu opsuje Allaha, ili posumnja, ili negira, ili učini širk. Vjeruje Allaha, vjeruje poslanike, vjeruje Kur'an, padne na seđdu grobu i moli nekoga u grobu da mu pomogne kod Allaha i nešto slično. Napustio je vjeru. Pa Allah kaže: "Vema yu'minu ektaruhum billahi illa wa hum mushrikun." A većina njih, o Muhammede, većina njih ne vjeruje u Allaha illa wa hum mushrikun, osim kao mušrici. Oni vjeruju u Allaha, ali samo kao mušrici. Ja volim da dam primjer ovdje. Nekoga će zagolicat, ali odavno mene nije briga šta koga golica. Ne može Bošnjo da vjeruje u Allaha osim kao mušrik. Prosječni Bošnjo. Hvala Allahu na izuzecima kojih bude sve više, inša Allahu ta'ala. Ali ne može prosječni Bošnjo vjerovati u Allaha osim kao mnogobožac, osim kao mušrik, osim kao demokrata, osim kao modernista i slično. A ne vjeruje većina ovih u Allaha osim kao mušrici. Sura Jusuf 107. ajet. Ne vjeruje Albanac u islam u kome Adem Jašari nije musliman. Neće Albanac takav islam. Neće Bošnjo islam u kome Ali Izetbegović nije musliman jer je tagut, jer je tekstom Kur'ana i sunneta bio tagut, zakonodavac mimo Allahovog zakona, vladar zakonom mimo Allahovog zakona, predsjednik demokratske države, predsjednik osnivač demokratske stranke, parničar pred tagutom, čovjek koji je izjavio mnogo puta da ne želi islamsku šerijatsku državu, džamahiriju, nego da želi demokratsku, multikonfesionalnu, multietničku, multikulti državu. I tako dalje. Znači, iako ogromna većina ljudi tvrdi da su muslimani, tvrdi da su vjernici, tvrdi da vjeruju u Boga, stanje ogromne većine njih je takvo da su oni u jednoj ili drugoj, u ovoj ili onoj formi i obliku širka. Molim Allah te bareke ve taala da nas sačuva širka i svega što on ne voli, svega što njega srdi. A način razumijevanja osnove islamske vjere, način razumijevanja osnove vjere islama jeste bez sumnje slijediti riječi Allaha te bareke ve taala u Kur'anu i slijediti upute njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u njegovom sunnetu, odnosno njegovim hadisima. On je primio objavu kako ćeš biti veći musliman od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kreneš li tim putem, ne da nećeš biti veći musliman od njega, nećeš biti musliman nikako. Njemu je došla objava i ne samo objava da je čuje, već da je prenese, da je objasni, da je primijeni, da po njoj živi. Allah rekao: "Men yuti'i rasula faqad ata'a Allah." Onaj ko se pokori poslaniku, pokorio se Allahu. Ko se pokori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pokorio se Allahu subhanahu wa ta'ala. Samim pokoravanjem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ti si se pokorio Allahu. Zato što je put do Allaha samo preko poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Što bi rekli kršćani, pošto sam uvek ovih dana pod utiskom razgovora sa njima i debata sa njima, što bi rekli kršćani, Isus je rekao: "Ja sam put, istina i život." Ja sam put, istina i život. Šta je život? Preko mene se dobija vječni život, u redu. Ja sam put i istina, normalno, Božji poslanik, on je bio istina, nije bio lažov, kao što misle Jevreji o njemu, Isusu, Isau, alejhi selam. Ja sam put, odlično objašnjenje. Kršćani mašu time, to je dokaz protiv njih, dokaz nama. Isus je put. Put ka čemu? Put ka Bogu. Oni su uzeli put da obožavaju put umjesto da njime idu ka Bogu. Uzeli su put Isusa da ga obožavaju. On je rekao: "Ja sam put." To jest, ja sam put ka Bogu. I često kažu: "Ne možeš Boga obožavati osim preko njega." Tačno je, ne preko njega, nego njegovim načinom, spoznajom njega. Ljudi koji su živjeli u vrijeme Isa, alejhi selam, Boga su mogli spoznati Boga, ne Isusa, već Boga ili ti Oca, odnosno Gospodara svjetova, su mogli da spoznaju samo po učenju tog poslanika koji im je poslat, po učenju Isa, alejhi selam. Ljudi koji su doživjeli poslanstvo Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, su Boga, Allaha, mogli spoznati i pokoriti mu se samo sljedeći Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, koji je njima poslat. I svi koji će živjeti do sudnjeg dana, jer la nebija ba'di, rekao je: "Nema poslanika, nema vjerovjesnika nakon mene." Dakle, on je primio objavu, on je najbolje razumio, on je podučio ashabe, on je izvor iz kog crpimo razumijevanje Kur'ana, on je izvor iz kog crpimo naš ibadet, kako klanjati, kako postiti i tako dalje. Jedne prilike je povukao dugu pravu liniju, kao što je poznato, a pored nje, s lijeve i s desne strane, manje
kraće linije ili linijice, pa je rekao, citirao ajet, وَإِنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. Ovo je moj pravi put, pa se njega držite, njega slijedite i ne slijedite druge puteve, da vas ne odvoje od puta njegovog, to jest puta Allahovog. Sura An'am, 153. ajet. To je ajet, a predaju bilježe Imam Nesai i Ahmedu Musnedu i Darim i u Sunenu od Ibn Mes'uda da je on nacrtao ovo, a onda prokomentarisao da ovo je prava duga linija, to je pravi put. Njega slijedite, ne slijedite ove levo-desno na kojima možete stradati i zalutati. Pa onda kažem, ako ne možemo fikske propise, znači ibadeta, transakcija, bračnih propisa, nasljeđivanja i slično, ako fikske propise ne možemo iz svoje glave na svoju ruku izmisliti ili shvatiti nekako, doći do njih na osnovu svog promišljanja, već se moramo vratiti na Kur'an i sunnet. Ako bez Kur'ana i sunneta sami od sebe ne možemo doći ni do fikskih propisa, šta onda tek reći za vjerovanje? Kako možemo onda vjerovati i nadati se da možemo nešto shvatiti, da nešto, neku svoju ideju imamo i svoj neki princip i koncept o Bogu, osim kroz Kur'an i sunnet. Jer ovdje na TikToku i sličnim društvenim mrežama ćemo naići na ljude koji, pa vidiš, ja to razumijem ovako, možda grešim, nek mi Allah oprosti, ali ja sam ovo, ipak ja smatram da... Ko si ti da smatraš? Ko si ti da smatraš? Čovjek mrtav hladan kaže, ja mislim da sve to u redu, ali kako sam ja, nekako ja mislim, možda griješim, ali ja mislim. Da će bar reći kako sam ja shvatio, izgleda, što mu kažeš nisi dobro shvatio, nije tako. Jer taj koji kaže možda sam pogrešno shvatio, on pokušava da shvati i on se vraća na neke tekstove koje možda pogrešno shvatio, samo ga ispraviš, nisi dobro shvatio, ovako treba i on će možda ući u brazdu. Ali je problem sa čovjekom koji kaže, ja smatram da ovako, ja smatram da je tako. Što bi rekao nekakav u Sandžaku, čuo sam neku priču da je neki čovjek, momak, mlad čovjek pričao sa ocem i pokušavao da ga ubijedi u nešto od vjere, da mu objasni. Ovaj otac rekao, ja mislim tako i tako. Malo, ja smatram, ja mislim, ja vjerujem, ja tvrdim, ja kažem. Da bi ovaj sin rekao, zamislimo da se otac zvao Meho. Ima neko ime, ja sam zaboravio. Nek bude da je otac Suljo ili Meho. I nakon što je otac toliko puta rekao, ja mislim, ja tvrdim, ja smatram, ja kažem, kaže mu sin, babo, ja sam čitao nešto knjiga i vidio sam tamo piše, rekao Ibn Taymije, rekao Ebu Hanife, po mišljenju Imama Ahmeda, po stavu Hanbelija, rekao Imam Šafija, a niđe ne vidio da piše po stavu Meha i rekao je Suljo. Na blag način svom ocu u smislu, ko si ti da imaš svoje mišljenje? Tako i to kažem, znači, kako ne možemo fikske propise uzeti svojih razuma, kako vjerovanje, znači još preče je vjerovanje da ga ne smijemo imati i razumijevati i primjenjivati i potom postupati, Allaha tako obožavati, osim po Kur'anu i sunnetu, osim onako kako je opisao ili nas uputio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako znati da li Allah, onaj koji se srdi ili koji se raduje, da li ima tu osobinu i to svojstvo? Ako ima, kada se to on srdi, a kada on nekoga voli, koga Allah voli, koga ne voli, na koga se srdi, kome prijeti, to ne možemo svojim razumom da spoznamo. A danas se tevhid sigurno zapostavlja i zaobilazi, a na njemu se mora i potrebno najviše zadržati. Jer ako shvatimo tevhid i primijenimo ga, mi smo spašeni. Možemo u nekim ograncima i pogriješiti u shvatanju ili čak ustrajavati u grešci zbog strasti. Ne do Allah, ali i to je moguće, a ostati musliman. Jer jače i ispravnije mišljenje je da čovjek, ako ispravno vjeruje, i ako klanja namaz, naravno, da ostaje musliman čak i ako ne daje zekat, a ima, da ostaje musliman. I ako ne posti, a zdravje, da ostaje musliman. I ako ne ide na hadž, a ima novca i zdravje, da ostaje musliman. Jer poznat je hadis od Abdullaha ibn Šekika, koji je rekao u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ostavljanje ili ti napuštanje ili nečinjenje nijednog dijela nismo smatrali riddetom, dijelom koji izvodi iz vjere osim namaza. Znači u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem ostavljanje nijednog dijela nismo smatrali otpadništvom, izlaskom iz islama osim namaza. Želi da kaže u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta god čovjek da ostavi, da napusti, da neće da čini, da ne radi, sve se tolerisalo osim namaza. Znači ako ostavi namaz, nevjernik je.
Ako ne klanja namaz, nevjernik je. A ako ima ispravno vjerovanje i klanja, makar ne postio, makar ne davo zekat, makar ne išao na hadž, još je musliman. Tako da je tevhid toliko bitan da ako tevhid shvatimo i primijenimo i po njemu postupamo i vjerujemo da smo spašeni, pa makar u nekom neznanju, šubhi, pogrešnom tumačenju, slijepom slijeđenju ili čak i prkošenju. 5 Ramazana za redom jedan dan nisi postio i tako umreš na tome. 15 Ramazana puta 30 dana, 450 dana nisi ispostio. Ma nisi ni fidiju platio možda. Ako si bio na tevhidu i obavljao namaz, ali tek sa ispravnim vjerovanjem pa još obavljao namaz, Allah ti može oprostiti odmah. Može i hoće možda. Allah može oprostiti i faraonu, ali neće. Allah može oprostiti i Hitleru, a neće ako nije umro sa pokajanjem za koje mi ne znamo. Allah može oprostiti i Iblisu, ali se zarekao da neće. Tako da kad kažem može ti Allah oprostiti, on može svakome. A tebi će možda, ako umreš sa bludom koji nisi prestao činiti, ako si ispravno vjerovao i klanjao namaz, ti si musliman, pa makar činio blud i ne samo pokajao, nisi se ni stigao ni pokajati. Ako umreš kao takav i prije pokajanja činio blud, pio alkohol, bavio se kamatom i slično, Allah ti, ne samo da može, on može sve, nego ti i hoće možda oprostiti odmah zbog tevhida koji si imao i namaza klanjao i odmah te uvesti u džennet, ili te ako hoće kazniti određenom kaznom i određenim periodom kažnjavanja u vatri, ali te nakon tog određenog perioda, a molim Allah da nikada ne uđemo u vatru, amin, onda te uvesti u džennet, jer je ipak svakom muslimanu i vjerniku, makoliki da je fasik bio, da je bio grešnik, šta god da je činio, ako ispravno vjerovo i namaz klanjao, konačno odredište ipak džennet gospodara svjetova. Šta znači ako shvatimo tevhid i prihvatimo ga, spašeni smo? Vidimo primjer u poznatom događaju sa ashabom koji je bio mnogobožac, koji je bio mušrik do tog momenta. Kažem ashabom, čovjeku koji je bio mušrik i prišao u jednoj od bitaka, pitao Allahu poslaniče, da li da prihvatim islam ili da se borim? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je ljudima olakšavao kad god je mogao, ovdje nije mogo da mu da neku olakšicu. Ja sad kažem od sebe, da mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, primi samo islam. U smislu samo to, pitaš me za to ili to, primi islam. U prevodu ne moraš se boriti, primi islam, okreni leđa, odi. On bi mu preporučio da nosi Allahovu srdžbu, koja ide onima koji, kad se 2 vojske suprotstave, okrenu svoja leđa i vrate se, jedan od 7 upropaštavajućih grijeha, bježanja sa bojnog polja. Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao predložiti da prihvati islam i da pobjegne sa bojnog polja. A još gore od toga je da mu je rekao, bori se. U smislu trebaš nam kao borac, bori se, u zagradi, ako preseliš, pogini kao mušrik, što ima veze. Ne, već mu rekao, primi islam pa se bori. Pa ga je poslušao čovjek, primio islam i borio se i poginuo nakon koliko bitka ne traje satima i danima. Poginuo posle pola sata ili sat ili 2. Bitka od ranog jutra bila, čovjek je preselio prije nastupa podne namaza, tako da je postao musliman ujutru, a postao šehid prije podneva i obećan mu džennet, a da nije klanjao ni jedan jedini namaz, nije pao na seđdu ni jedan jedini put. Zašto kažem obećan mu je džennet? Ne samo zato što je šehid vanjštinski, nego što je za njega Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, iako nije stigao klanjati, kažem, ni jedan namaz, rekao je malo je uradio, a mnogo je nagrađen. Neko će reći, pa nije baš malo uradio, dao je svoj život na Allahovom putu, tačno. Dao je svoj život, ali je to malo za ono što ga čeka. Ovaj život je bezvredan svakako. Znači dati život na Allahovom putu, a dobiti vječni džennet. Wal ahiretu hayrun wa abqa. Ahiret je hayrun wa abqa. Bolji i vječit je. Ja kažem često, samo da je bolji. Da je ahiret samo bolji. A da nije vječan. Neka traje 70 godina kao život na ovome svijetu prosječno. 60 godina. Ali da je mnogo bolji. Da nema umora, da nema straha, da nema truda i rada i brige za kiriju i za od prvog do prvog da sastaviš, da nema svađe sa komšijom i sa ženom, da nema znoja i neprijatnog mirisa i teškog posla i bola i zubobolje i uhobolje i menstrualnih bolova kod žena i porođajnih bolova i sekiracije i glavobolje, da nema svega toga da je 70 godina, mnogo je vredniji, jer je isto traje, ali mnogo bolji onaj život. A s druge strane, samo da je vječan, opet je bolji. Pa i da nije bolji,
Da nije bolji u smislu da je isto. Vječan je, ahiret, i ako te boli glava i ovdje i tamo, on je bar vječan. Imaš i tamo dugova, imaš i tamo nervoze, ali barem ne umireš nikada. To je san mnogih ljudi, da budu vječni. A ahiret je, kao kaže Allah, te barek ve ta'ala, na više mjesta, ovo je suratul A'la, wal ahiretu hajru wa abqa, a ahiret je hajrun wa abqa, bolji i vječan je. Bolji i vječan je. Zato kad to shvatimo, razumemo zašto je čovjek malo uradio. Malo uradio, nije ni dan postio, dao je život, ali nije dana postio, nije dirhema dao za zekat, nije se oznojio na putu za hadž, nije klanjao. Dakle, obećan mu je džennet, ovom čovjeku je obećan džennet samo jer je shvatio i ostvario tevhid, prihvatio islam na ispravan način. On ga je razumio. Razumio ga taj čovjek i tad u periodu tih dana, mjeseci kad je bio mušrik i odoljevao, odbio da prihvati islam, on je bolje razumio islam i kad ga nije htio, nije ga prihvatao baš zato što ga nije htio, jer ga je znao. Pa ga nije htio zbog toga, dok mala nije srce uputio, bolje ga je poznavao nego neki koji ga danas prihvataju, a ne znaju šta su prihvatili, njemu se pripisuju, a ne znaju čemu se pripisuju i čime se predstavljaju. Završit ću riječima majke Sufjane Theurija, koje molim Allah da budu podstrek meni i da budu meni opomena prije nego i vama. Pripovijeda se da je majka Sufjana Theurija njemu rekla: sine, ako naučiš nekog znanja, a to ne djeluje na tvoju vjeru, preispitaj svoj nijet, preispitaj svoje namjere. O sine, ako nešto naučiš od znanja, od islamskog znanja, a to što si naučio ne djeluje, ne utiče na tvoju vjeru, preispitaj svoj nijet, svoju namjeru. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio dovu: Allahume inni a'udhu bike min ilmin la yanfa'. O Allahu, utječem ti se, odnosno kod tebe tražim zaštitu od ilmin la yanfa', od znanja koje ne koristi. Znači, utjecao se Allahu, tražio da ga Allah sačuva znanja koje ne koristi. Znanje koje ne koristi, čuo sam za shvatanje ljudi koji imaju pogrešno razumijevanje, misle da to znači znanje koje ne koristi, to je znanje iz astrologije. Šta će mi to? Ne. Ili kad je bila bitka tamo Sumera sa Mesopotamcima, kad je bilo? Ne, to nije znanje koje ne koristi. Znanje koje ne koristi u islamskom žargonu, u islamskom konceptu, znanje koje ne koristi je znanje po kome se ne radi. Odnosno nabubo si, nahivzao si, pročitao si, shvatio si, zapamtio si, a to ne puštaš u promet, ne postupaš po tome, nema koristi od toga. Možda si čak i potpuno neiskren. A ako si nešto iskren, čekaj ti ga, bo čega si učio? Onaj koji ne radi po znanju koje zna, ne znači nužno da je to učinio da ga ljudi pohvale. Možda nije. Ali nije u redu nešto. Znači, to je znanje od koga nema koristi. Korisno znanje je samo znanje po kome se radi, po kome se postupa, a ne da čovjek radi suprotno onome što zna. Kebure maktena inda Allahi an taqulu ma la ta'malu. Kako su Allahu mrske riječi koliko ti pravo koja djela ne prate, odnosno kako je Allahu mrsko da govorite ono što ne radite. Tako da Allah želi da kad nešto naučimo, da po tome postupamo, da u to pozivamo i da to prvi praktikujemo. Da prvi to praktikujemo, a da tek onda druge pozivamo u to. Molim Allah te bareke ve ta'ala za ispravnost u riječima i djelima, za kabul kod njega, za prihvatanje i za bolje dane za islam i muslimane. Amin.